Kliničke slike pacijenata koji ovih dana dolaze u COVID ambulantu na pregled su blaže nego tokom leta, ali se za razliku od tog perioda, pored starijih ljudi sa simptomima korone javljaju i deca. Uzrasna grupa od 65 plus nikad nije prestala da dolazi u ATD, oni su i naša najosjetljivija grupa što se tiče pregleda, sada pogotovo grip, običan grip, nekako oni to najteže podnose, tako da su nam oni od marta meseca do sada stalni dolaznici kod nas u ATD-u. Ono što je sada što se primećuju od septembra meseca jeste da su deca, školski uzrast, što osnovna škola, što srednjoškolci, sad je dosta povećan priliv dolazaka i te starosne, znači populacije kod nas u ATD-u. Evo, juče smo baš imali 6-7, možda desetak dece koji su došli sa uputima od strane dečje COVID ambulante kod nas u ATD-u da rade što brze testove, što antigenske testove. I kakvi su rezultati kada su ta deca konkretno u pitanju? Da li je potvrđeno da imaju COVID? Jeste. Kod svih? Pa nije kod svih. U COVID ambulanti u zgradi ATD-a priliv pacijenata tokom vikenda je manji nego radnim danima, kaže doktorka, i dodaje da je u subotu bilo 158, a u nedelju 157 pacijenata. Od toga su prvi pregledi povećani, a u jednom danu je bilo 110 prvih pregleda, dok je drugog dana bilo 98 prvih pregleda, tako da se sve veći broj pacijenata sa simptomima definitivno javlja. Što se tiče radnih dana, tu nam je broj pacijenata znatno povećan u odnosu na one podatke koje ste imali od avgusta meseca, septembra, kad je bilo to nekako blaže i svi smo se nekako ponadali da više neće biti ovolikog broja, ali eto, na primjer, u petak smo imali 230 pacijenata u ATD, od toga je 101 pacijent bio prvi pregled, beležen je kao prvi pregled. Ono što bih ja htjela da istaknem je da smo u proteklih 5-6 dana, tačnije od četvrtka, počeli da radimo i novu vrstu testa u ATD-u, to su antigenski testovi, kako ih pacijenti popularno zovu brzi PCR test, jer za samo 15 minuta na osnovu tog antigenskog testiranja se vidi da li je pacijent pozitivan ili negativan. Zbog povećanog priliva pacijenata u COVID ambulanti je povećan broj ekipa koje rade, tako da su gužve smanjene. I u prepodnevnoj i u popodnevnoj smeni rade po 3 lekara. Jedna laboratorija radi testiranja, a radiološka služba funkcioniše od 7 ujutru do 19 sati uveče. A koliko je naporna i teška ova godina za zdravstveni sistem i njegove poslenike, najbolje govore informacije koje smo dobili od direktorke Zdravstvenog centra u Vranju, doktorke Ljiljane Antić. Ona kaže da je ukupan broj pregleda u COVID ambulanti ATD od marta do danas 19.626. Urađeno je gotovo 15.000 rengenskih snimaka pluća u ovom periodu, odnosno 14.932 i 14.189 PCR brzih i antigenskih testova. Ove brojke dovoljno ilustruju napore medicinskih radnika.